Poštovani predsjedniče, poštovano predsjedništvo, uvažene koleginice i kolege iz vlade, poštovane dame i gospodo poslanici, meni je pripala čast da u funkciji, odnosno kao vršioc funkcije sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, obrazložim izveštaj za 2013. godinu Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede. Ova institucija je u 2013. godini imala značajnu ulogu u razvoju poljoprivrede i posebno smo ponosni na činjenicu kada kumulativno možemo kažemo da je 295 kredita odobreno ukupne vrednosti 2,5 miliona eura. Ti krediti su bili namenjeni rekonstrukciji sistema za navodnjavanje uz kamatnu godišnju stopu od 1%. Bili su namenjeni kreditiranju proizvodnje pod zatvorenim prostorom, znači staklenici, plastenici i opreme za staklenike i plastenike pod kamatnom stopom od 2%, što je izuzetno konkurentno, kreditiranju stočarske proizvodnje isto pod kamatnom stopom od 2%, kao i kreditiranje podizanja višegodišnjih zasada vinove loze i nabavke opreme u vinogradarstvu pod isto uslovima koji predviđaju kamatnu stopu od 2%. Takođe, kreditirano je priključna i pogonska poljoprivredna mehanizacija sa godišnjim nivom od 2% i, kažem još jednom, sve ukupno govorimo o 295 kredita koji su dodeljeni. To je deo jedne politike koja podrazumeva izgradnju kapaciteta i pružanje konkurentnosti našoj poljoprivredi pod nižim uslovima nego što vladaju na tržištu i kada uzmemo u obzir još razvojni fond koji ima sredstva na raspolaganju, kada uzmemo u obzir da garancijski fond omogućava našim poljoprivrednicima da kupuju zemljište, onda vidite da je ta finansijska podrška urađena u saglasnost onoga što su naši ciljevi, a to je da imamo konkurentnu i jaku poljoprivredu u budućnosti. Meni je posebno drago što smo na Odboru za poljoprivredu na predlog sekretarijata se usaglasili da posle teške godine 2014. pčelari i vinogradari na teritoriji Vojvodine, kao i poljoprivrednici sa teritorija opština koja su obuhvaćena programom obnove autonomne pokrajine Vojvodine, budu oslobođeni u narednom periodu finansijskih obaveza kako bi mi na taj način pružili podršku i pomogli u ovoj teškoj i kriznoj godini. Ishodno tome će onda Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo predložiti pokrajinskoj vladi da uputi takav zahtev ka svojim finansijskim institucijama gde je osnivač. Za početak, predsjedniče, ja bih samo ovoliko rekao u ovom uvodnom izlaganju, a nadam se da će biti diskusija o...